U Kragujevcu su po prvi put zajednički koncert održali italijanski bariton Gabriel Ribis i Jana Petrović sopran uz pratnju korepetitora Milivoja Veljića. Ribis nastupa u najprestižnijim operama širom Italije, dok je međunarodnu karijeru gradio u Španiji, Nemačkoj, Japanu, Grčkoj i Rusiji. Kao koncertni pevač pevao je Carminu Buranu kao i mnoge druge klasike, ali se tokom svoje bogate karijere oprobao i u savremenim delima. I'm very excited to be here tonight because it's my first time to give a concert in Serbia. Ja sam jako uspućen i srećan zato što je ovo moj prvi nastup u Srbiji, a naročito je oduševljen akustikom sale Kragujevačke gimnazije. Very, very happy to give my first concert in this very hall. The program. Sigurno je da će program biti jako zanimljiv i pripremili smo mnogo iznenađenja za publiku. Sopran Ana Petrović diplomske i specijalističke studije završila je na Fakultetu muzičke umjetnosti u Beogradu i do sada je održala više solističkih koncerta u Srbiji, Austriji, Sloveniji i Nemačkoj. Ostvarila je i jednu od uloga u dramskoj predstavi Amadeus koja je izvedena u Beogradskom dramskom pozorištu. Puccinijeve i Verdijeve opere samo su neke u kojima je ova umjetnica imala zapažene uloge. Pa eto, sam jako srećna da je Gabriele došao na ideju da baš u Kragujevcu održimo koncert, pošto se nas dvoje znao već nekoliko godina i nismo imali priliku da pevamo zajedno. Eto, sad se namestila ta prilika i on imao ideju da to bude koncert isključivo italijanske muzike, tako da smo napravili izbor nekih arija i dueta za sopran i bariton. Da li je ovo vaš prvi nastup u Kragujevcu? Nije, ja sam završila ovdje 2 godine srednje muzičke škole. Imala sam sreću da 2010. godine, to je bio projekat saradnje Muzičke akademije u Beogradu i u Kragujevcu, nastupimo u pozorištu Ulozi Travijate. Publika u Kragujevačkoj gimnaziji uživala je u operskim arijama, posebno pripremljenim za veče posvećeno italijanskoj operi. U nastavku koncertne sezone Muzičkog centra Kragujevac 10. aprila nastupit će akordeonista iz Rusije Juri Šiškin.